Utorak oblačno, vetrovito i hladno, kiša mestimično u brdovito-planinskim predelima, susnežica i sneg, uglavnom u centralnim i južnim krajevima. Na severu od sredine dana delimično razvedravanje. Vetar umeren i jak, severni i severozapadni. Jutarnja temperatura od -1 do 3 stepena, najviša dnevna od 4 na jugu do 10 na severu Srbije.